Ne znam tko sam bio. Bio sam možda riba ili pak jabuka u rajskom vrtu. Bio sam možda kralj, gladijator ili pak prosjak na trgu Notre Dame. Otac sam možda bio ili majka princeza. Ratnik sam možda bio ili krvnik. Možda su mi odrubili glavu u nekom engleskom selu ili spalili nevinu ko vješticu. Leptir sam. Ili sokol možda bio, svećenik ili možda tat, paž, harlekin, kapetan, pulsinela u komedija dell'arte, žigolo ili ženskar. Ljubio sam puno. Možda i ljubljen bio, ali ne pamtim. U toj mrvici svemira bio sam ili nisam bio ništa, možda obična prašina. Ne sjećam se. Moje sjećanje sebe, moj život, počinje od pogleda u tvoje sjajne oči. Moje sjećanje počinje od spoznaje tebe.